se zna. Talasi su Radio Kotora, frekvencije 95,3 i 99 MHz. Direktorka Kotorske direkcije za uređenje i izgradnju Snežana Jovanić, gošća emisije 032 u narednim minutima. Snežana, dobro nam došli i hvala što ste ovdje. Hvala na pozivu, bolje vas našla. Želim da pozdravim slušalce i slušateljke Radio Kotora. Nadam se da ćemo danas riješiti nedumice koje se eto pojavljuju kod građana. Jeste, najviše kažem u kontakt emisiji Grad i vi koju realizujemo svakog radnog dana od 11 sati od ponedjeljka do petka i to će biti prilika da pozovemo naravno naše slušalce i slušateljke da nam se jave. Naši brojevi telefona su dobro znani 325842 i 325843. Tu je i naša mail adresa u narednim minutima radiokotor@tikom.me. Podsjetimo, na 6. zasjedanju Gradske skupštine 31. marta ove godine usvojeni su program rada, plan potrošnje i program uređenja prostora Kotorske direkcije za uređenje i izgradnju za ovu godinu sa programom urbane sanacije. Odlukom budžeta opštine Kotor za 2021. u direkciji su raspoređena sredstva u iznosu od 6.356.000 eura, što predstavlja smanjenje od 44,52% u odnosu na plan iz prošle godine. Krenimo, Snežana, redom, koliko je novca izdvojila Kotorska direkcija za ovu godinu kada su u pitanju ulaganja najprije u infrastrukturu? Direkcija za uređenje i izgradnju Kotora se finansira iz budžeta opštine Kotor, te na osnovu planiranih sredstava predviđenih budžetom, po osnovu kapitalnih izdataka i izdataka za investiciono održavanje, Skupština opštine Kotor je 31. marta ove godine usvojila program rada i program uređenja prostora sa programom urbane sanacije direkcije. Pomenutim programima su planirani kapitalni izdaci u iznosu od 4.030.562 eura, od čega izdaci za investiciono održavanje iznose 1.520.000 eura. U toku su pripreme za realizaciju ovih investicija. Direkcija svakodnevno radi na pripremi dokumentacije za donošenje novih investicionih odluka za realizaciju investicija predviđenih programima direkcije u 2021. godini. Sa donošenjem odluka se u ovoj godini krenulo sa oprezom jer je godina neizvjesna, kao i priliv sredstava u budžet opštine od kojih se iste i finansiraju. A sve uslovljeno situacijom. Da, trenutnom pandemijom koronavirusa. Jeste. Rekli ste mi da su odluke donošene prema prioritetima odabranih od strane kolegijuma predsjednika opštine i savjeta direkcije, a sve, kažemo, prema prilivima sredstava u budžet opštine Kotor. Jeste, baš tako. Prvo se krenulo sa raspisivanjem tendera za tekuće održavanje, a što se tiče kapitalnih izdataka, odluke su prvo donošene u cilju izvršenja obaveze komunalnog opremanja građevinskog zemljišta. Realizacija je manja nego što smo planirali u ovoj godini za sada, ali se nadamo da će se do kraja godine ovaj procena znatno povećati. Od planiranih kapitalnih izdataka koliko je utrošeno? Od 4.030.562 eura za sada je utrošeno 443.238 eura, što predstavlja nekih 16% planiranih sredstava. Recite nam, na čemu će negdje biti fokus tokom ove godine? Najveće ulaganja su planirano u izgradnji saobraćajnica i to je planirano u iznosu od 855.000 eura, kao i izgradnji vodovoda i kanalizacije sa akcentom na poboljšanje vodosnabdijevanja, što je negdje prioritetno u našoj opštini, i tu je iznos planiran 696.062 eura. Ako dobro računam, dakle, za saobraćajnu infrastrukturu i poboljšanje vodosnabdijevanja u ovoj godini direkcija, dakle, je opredijelila gotovo 1,5 milijuna eura. Jeste, baš tako. To se odnosi na kapitalne izdatke, a pored toga imamo investiciono održavanje saobraćajnice i ostalih infrastrukturnih objekata. A koji su to najvažniji projekti direkcije za grad i opštinu u cjelini po vašem mišljenju? Teško je izdvojiti prioritetne investicije za ovu godinu. Mi smo ih planirali programom rada i program uređenja prostora i zaista, po našem mišljenju, kako je i budžetom planirana manja sredstva, nadali smo se da ćemo u odnosu na priliv sredstava u budžetu uspjeti realizovati program. A ono što je najznačajnije, čime bi se poboljšali uslovi života stanovnika opštine Kotor, mislim da je najbitnije rješavanje vodosnabdijevanja Donjeg Grblja,
Dobro. Realizacija vodosnadbijevanja Donje Grblje je jedan od prioritetnih projekata, a planirana je dijelom po sporazumu koji su potpisali opština i direkcija Kotor sa investitorom Bigova Bay, koji je po osnovu plaćanja naknade za komunalno opremanje građevinskog zemljišta radi izgradnje objekata na poluostrvu Trašte preuzeo obavezu izgradnje komunalne infrastrukture od magistralnog puta kod Jugodrva do svojih parcela na poluostrvu Trašte. Ovim bi se riješilo vodosnabijevanje jednog dijela Grblja. A za ovaj drugi dio? Donje Grblja, a ovaj drugi dio je u toku izrada projektne dokumentacije. Negdje se spominjalo u programima rada Kotorske direkcije da je negdje jedan od značajnijih projekata i izgradnja saobraćajnice, sjećam se, kod školskog centra u Dobroti. Ovom realizacijom bi se smanjile gužve, regulisao saobraćaj u zoni škola. Direkcija je na osnovu revidovanog projekta podnijela zahtjev za izdavanje odobrenja za građenje shodno odluci o izgradnje objekta od opšteg interesa. Rekli ste mi negdje da će ovaj projekat biti gotov do kraja ove godine. Nadamo se zaista da ćemo uspjeti realizovati ovaj projekat u ovoj godini s obzirom na ono što bi ovaj projekat pružio građanima Kotora. Kada govorimo o prihodima od ovogodišnje ljetnje turističke sezone koji će biti transferisani Kotorskoj direkciji, recite nam koliko ste zadovoljni punjenjem budžeta? Punjenje budžeta još uvijek nije na nivou koji je planiran. Prihodi koje opština ostvaruje preko direkcije, a koji su usko vezani za turističku sezonu, su prihodi od naplate ulaznice na bedeme. Ova turistička sezona je znatno drugačija od onih ranijih, gdje 2020. turističku sezonu i nismo imali, da. A 2019. je bila drugačija. Da, rekordna. I rekordna. Tada je bedeme posjetilo preko 200.000 posjetilaca. Ove godine smo sa naplatom ulaznica na bedeme počeli 22. juna po popuštanju epidemioloških mjera i po pojavi prvih turista. Imate li neke podatke, dakle, do 31. augusta? Bedeme je od tada do 31. augusta posjetilo blizu 38.000 turista, gdje je opština po osnovu naplate naknade za ulazak na bedeme prihodovala nešto preko 310.000 eura. Reći ćemo, dakle, 90% prihodovanih sredstava po ovom osnovu sliva se, dakle, u budžet opštine Kotor, da objasnimo našim slušalcima praktično, a ostalih 10% ide turističkoj organizaciji opštine Kotor. Jeste, baš tako. Da podsjetim da je budžet opštine Kotor za 2021. godinu po ovom osnovu planiran prihod od 500.000 eura. Po osnovu, dakle, naplate ulaznice na bedeme. Opština Kotor, dakle, preko Direkcije za uređenje i izgradnju Kotora ostvaruje prihod od zakupa poslovnih prostora, terasa i naknada za postavljanje privremenih objekata, kao i naplate, rekao smo, ulaznica za bedeme, te naplate naknade za uređenje građevinskog zemljišta, odnosno takozvanih komunalija. Jeste. Zaključno sa 31.8. po svim prethodnim pobrojenim osnovama koje ste naveli, ostvaren je prihod od preko 2 miliona eura. Dakle, 2 miliona eura od opština početka godine. Opština je prihodovala po osnovi zakupa i naplata koje ste pomenuli. Najznačajniji prihod u ovoj godini je ostvaren po osnovu naplate za komunalije i to je preko 1.280.000, što da. Predstavlja nekih 48% od planirane sume, koja je bila 2.663.860 eura. Prihodi od terasa ostvareni na 31.8. su 97.544 eura, što predstavlja 81% planirane sume. Onda imali smo prihode od zakupa poslovnih prostora. Za ovaj period je prihodovano 233.047 eura, što predstavlja 29% planiranih sredstava. Ovdje je važno napomenuti da su skupštinskom odlukom o donošenju seta mjera za podršku privrednicima i građanima opštine Kotor, zakupci koji su ispunili kriterijume iz odluke oslobođeni zakupa u cijelosti za period od 1.9.2020. do 31.3.2021. Ali je tom odlukom, pretpostavljam, i smanjen prihod? Jeste, zbog toga se javlja smanjenje. Ovom odlukom smanjen je prihod u iznosu od 619.703 eura na osnovu zakupa poslovnih prostora. Onda imamo prihod od postavljanja privremenih objekata i kioska. U ovoj godini smo ostvarili prihod 93.350 eura, što predstavlja uvećanje od 16% u odnosu na planiranu vrijednost od 80.000. I ovdje je važno napomenuti da se na osnovu ranije pomenute odluke oslobodili od plaćanja zakupa. Oni koji su, dakle, pretpostavljam, ispunili kriterijume. Iznos koji je storniran je 27.427
eura. Prihode od bedema za ovaj period do 31.8. ostvarili smo prihod od 310.000, 62% u odnosu na planiranih 500.000 eura. Da, spomenimo, dakle, svi prihodi koji se realizuju preko direkcije su prihodi u korist, kažem, budžeta opštine, odakle se naravno po potrebi putem transfera namjenski prenose direkciji. Koliko je do sad preneto novca? Do sada je direkciji preneto 1.542.558 eura, a namjenski je utrošeno po usvojenom programu rada i programu uređenja prostora 1.541.288 eura. 032. Da se zna. Radio Kotor. Direktorka Kotorske direkcije za uređenje i izgradnju Snežana Jovanić, gošća današnje emisije 032 na talasima Radio Kotora. Naši slušalci i slušateljke i dalje imaju priliku da nam se jave. Naše brojevi telefona su 325842 i 325843. Tu i naša mail adresa radiokotoret.tikom.me. Da čujemo iz koje mjesne zajednice upućeno najviše zahtjeva i zbog čega. Pa na teritoriji naše opštine imamo zaista aktivne mjesne zajednice. Najviše zahtjeva bi možda izdvojila da dolaze iz mjesne zajednice Risan, mjesne zajednice Sveti Stasije, Kavač i Gornji Grbalj. Zahtjevi se uglavnom odnose na tekuće održavanje zelenih površina, puteva, bujičnih kanala, kao i saobraćajne signalizacije i mobilijara na javnim površinama. Da, bilo je problematično i tokom prošle godine u COVID uslovima, dakle, da se i mnogi zahvati, mnogi radovi, sanacije i slično odradi, je li tako? Zahtjeva je puno, pokušavamo da izađemo u što kraćem roku u susret, ako su ti zahtjevi opravdani. Ne bih znala tačan broj koliko je tih zahtjeva, ali svakodnevno dolazi po nekoliko. Gledamo da ih riješimo u što kraćem roku, ali za dosta tih zahtjeva je potrebno proći neku određenu i proceduru. Pa se zahvaljujem ovim putem građanima na strpljenju koju ukazuju. Spomenu smo procedure. Koliko je bilo tenderskih procedura od početka godine na uvođenju posao institucije i preduzetnika? Što se tiče javnih poziva koje je direkcija sprovela za izbor najpovoljnijih ponuđača, objavili smo 32 tendera. Od toga smo zaključili 16 ugovora. Za 10 tendera je tenderska procedura još uvijek u toku, a ostali su poništeni jer nije bilo pristigli ponuda. Nažalost, imamo problem od kada je usvojen program rada i uređenja prostora direkcije za 2021. godinu. Došlo je do znatnih povećanja cijena građevinskog materijala, što smo i svi mi uočili i privatno i rada na tržištu, pa ponuđači nisu zainteresovani da za planirana sredstva izvrše radove koji su predviđeni investicijom. To jest ne vide interes svog angažovanja na ovim investicijama. Recite nam, Snežana, šta je to urađeno konkretno na unapređenju saobraćajne infrastrukture o kojoj naši sugrađani zaista govore svakodnevno i govorili su tokom ljetne turističke sezone? Pa imali smo intervencije što se tiče dopune saobraćajne signalizacije koja je nedostajala, imat ćemo ih i u buduće jer je ogromna opština i stalno se dešavaju neki propusti. I u dijelu kontakt zone starog grada izvršili smo implementaciju projekta tehničke regulacije saobraćaja opštine Kotor. Semafora više nema koji je bio na rinu. Nemamo semafor, usklađena je horizontalna i vertikalna signalizacija prema tom pomenutom projektu. Ocrtali smo pješački prelaz kod pijace, postavljeni su znakovi obaveštenja o postojanju podzemnog pješačkog prelaza kod Luke Kotor sa dopunskim tablama za usmjeravanje i čini mi se da ima efekta od ove postavljene signalizacije, da se ublažilo taj pješački prolaz preko magistralnog puta i nadam se smanjile bar djelimično gužve koje su se stvarale na magistrali. Ono što je jako važno kada govorimo o saobraćajnoj infrastrukturi, to je izuzetno loše stanje sa udarnim rupama, dakle na kolovozu, ispucali putevi, naročito dio puta kojim ja prolazim u Operčanj Stoliv. Jeste, baš tako. Prošle godine se rupe nisu sanirale, to se odrazilo na ovo stanje koje smo zatekli. U toku su baš radovi na sanaciji udarnih rupa na teritoriji opštine Kotor. Nadamo se da ćemo veći dio toga sanirati, ali zaista nismo očekivali i mislili da je stanje ovako loše. A i 40 dana kiše prošle godine, sve to utiče naravno, to a i nekontinuirana sanacija kolovoza, zaista i građani su nezadovoljni, proslijedili su nam i fotografije, to će moći vidjeti i na našem sajtu www.radiokotor.info. Zaista stanje puteva na teritoriji naše opštine je veoma loše. Jeste.
Što se tiče baš puta koji ste pomenuli, mu opočen stol u lošem je stanju. Pred sezonu smo izvršili neku hitnu sanaciju udarnih rupa. Ali nisam sigurna koliko je to pomoglo. Privremeno jeste. To je bilo privremeno rešenje. Sad, poslije turističke sezone, do kraja mjeseca planiramo sanaciju tih udarnih rupa na tom potezu. Šta je još urađeno na unapređenju saobraćaja infrastrukture u proteklom periodu? U Dobroti smo na tri lokacije uradili betonske rigole radi odvodnje atmosferskih voda sa puta, onda u naselju Pržice kod igrališta ispod puta smo izvršili sanaciju potpornog zida. U narednih nekoliko dana započet će se radovi na sanaciji lokalnog puta u naselju Gornja Sutvara, kao i asfaltiranje puta u naselju Sveti Stasija. Govorilo se na našim talasima i o sanaciji nestabilne stijenske mase na lokaciji Gradac na putu Stara Fortica Lastva Grbaljska. Jeste. I o tome je bilo riječi. Da li ste planirali sa početkom tih radova uskoro? Uskoro se planira i početak radova na sanaciji nestabilne stijenske mase na lokaciji Gradac na putu Stara Fortica Lastva Grbaljska. Uh-huh. Dobili smo saglasnost nadležnog ministarstva na projekat koji je urađen. Nadamo se početku već krajem ovog mjeseca. Pored toga imali smo radove u okviru komunalnog opremanja građevinskog zemljišta, pa smo u okviru sporazuma između opštine Kotor, direkcije investitora Bigova Bay, izvršili izgradnju pristupne saobraćajnice poluostrovu Trašte sa svom pratećom instalacijama i objektima. Izvršili smo izgradnju i vodovoda i sanaciju saobraćajnice, to je prva faza na dijelu lokalnog puta prema crkvi Svete Petke u Kavču. Tu se zahvaljujem mještanima, zaista imali su puno razumijevanja, radovi su dugo trajali. Imali su probleme sa gužvom, sa saobraćajem usred ljeta. Ovaj dio je bukvalno bio odsječen. Mm-hmm. Nisu čak imali ni alternativni mm-hmm. prilaz kolski, nego su morali pješke. Pješke, jedan dio puta, tako je. Tada smo izgradili dva potporna zida ispod puta na istoj dionici. Pored toga, u toku je izgradnja vodovoda i sanacija lokalne saobraćajnice kod spomenika u naselju Kavač. Od radova bih pomenula, po završetku zabranjene gradnje, započet će se sa radovima na izgradnji vodovoda u Morinju. Pribavili smo saglasnost uprave za saobraćaj jer ćemo dijelom morati izvoditi radove i na magistralnom putu. Inače, Kotorska direkcija, moram reći, je i spomenuti, su finansirala radove i opremu za ugradnju kiseoničnih stanica u opštoj bolnici Kotor, čime se, vjerujem, doprinijelo da se kapaciteti znatno prošire i poboljšaju uslovi liječenja oboljelih. Jeste, u ovom periodu kada je sve više oboljelih od virusa, korona u našoj opštini, direkcija je sufinansirala radove i opremu za izgradnju kiseoničkih stanica u opštoj bolnici Kotor. Doprinijelo se na proširenju kapaciteta znatno i poboljšali su se uslovi za liječenje oboljelih. Rekli ste mi negdje u neposrednoj pripremi za ovaj razgovor da ćete u ovoj godini imati značajnija ulaganja na sanaciji pločnika. Jeste, u ovoj godini smo već imali značajne ulaganja na sanaciji pločnika u Starom gradu. Obuhvatili smo kontakt zonu, onda ulice kroz Stari grad, prometnije. Risa. U Risnu planirali smo u narednom periodu sanaciju pločnika i u Perastu i Gornjem Stoljevu. I naravno u Starom gradu i dalje i Risnu, gdje bude potrebna za intervencijom. Pored toga, u toku je i sanacija mobilijara u parkovima i na javnim površinama, gdje smo već postavili nekih 20 novih klupa na više lokacija u opštini. Trenutno je u toku farbanje klupa na dječjim igralištima, kao i zamjena i postavljanje talpi na klupama u parku u Risnu i na staroljetnoj pozornici. Kad sam već pomenula staru ljetnu pozornicu, ona dobija polako novi sjaj. U saradnji sa opštinskom javnom ustanovom Muzeji Kotor, službom zaštite i spašavanja opštine Kotor, sa deo komunalno Kotor, izvršili smo radove na djelimičnom uređenju stare ljetnje pozornice, koja je bila u veoma lošem i zapuštenom stanju. Sada je u toku postavljanja talpi na klupama, nosačima klupa koje su izvorne, i da ih malo oplemenimo. Kad smo se bili dotakli saobraćajne infrastrukture, ono što moram spomenuti svakako su i parapeti. Ono što sam čula od vas ovoga jutra, dakle, nažalost, jedan od tendera koji je već dva puta poništen, niko se nije javio za održavanje parapeta. U ovoj godini niste imali ulaganja. Da, nismo imali ulaganja i pored napora je to da dobijemo izvođača za ove radove. Nije šta bilo zainteresovanih. Kako se radi o radovima na održavanju, pa nije investicija neka koja je već definisana, nego po potrebi. Mm-hmm. Imamo mogućnost da smanjimo obim radova, ponovit ćemo tender i nadati se da ćemo dobiti izvođači za ovaj posao. A kada su u pitanju ulaganja u gradske bedeme?
Pa na gradskim bedema u ovoj godini smo imali ulaganja na tekućem održavanju bedema i to Sjetim se odnosilo na početku turističke sezone. Jeste, to se odnosilo na košenju šetnih staza, održavanju čistoće, gdje smo i u turističku organizaciju sproveli akciju i redovno vršili čišćenje tokom sezone. I pored toga vršili smo sanaciju oštećenih šetnih staza, misleći na tekuće održavanje. A u pripremi je dokumentacija za prvu fazu sanacije šetnih staza, koja će obuhvatiti sanaciju platoa kod crkve Gospe od zdravlja, a kao i rampe iznad i ispod ovog platoa. Ono što me također negdje obradovalo kada smo se pripremali za ovaj razgovor, rekli ste mi put Muo Prčanj Stoliv da će se neki radovi izvoditi i započet će krajem ovog mjeseca. Vršit ćemo sanaciju udarnih rupa krajem mjeseca. Pored toga u ovoj godini planiramo i postavljanje odvojnih greda na kritičnim lokacijama uz put. Redovno, rekli ste mi, obavljate radove na održavanju javne rasvjete na području naše opštine. U toku su već i neki tenderi za rekonstrukciju javne rasvjete na teritoriji naše opštine. Da, radi se o tenderima za izgradnju javne rasvjete u selu Knež Laz na Krivošijama. Uh-huh. Pored toga planiramo izgradnju trafostanice Morin 2, to nam je obaveza za komunalno opremanje iz ranijeg perioda. Imali smo tender za alternativno napajanje, on je poništen jer se niko od ponuđača nije javio, ali bit će ponovljen narednih dana, nadamo se da će biti zainteresovanih. Planiramo i rekonstrukciju javne rasvjete na teritoriji opštine, čime bi se stvarno i smanjilo utrošak i doprinijelo kvalitet javne rasvjete. Ono što je također važno, a što je bilo pitanje našeg slušalca, nadam se da nas sluša ovom prilikom, rukohvati, ograde, stubići, a naš slušalac je posebno govorio o rukohvatima na području Svetog Stasija vezano za ovu temu. Radio Kotor direkcije proslijedio je do sada više od 10 zahtjeva. Jeste, imamo zaista veliki broj zahtjeva za rukohvate. Odnose se na naselja Sveti Stasije, Zlatnje njive i Plagenti. U toku je postavljanje rukohvata na ovim lokacijama. Nadam se narednih nekoliko dana da će biti na svim zahtjevnim lokacijama i postavljeni. Izvršili smo radove na postavljanju zaštitne metalne ograde na dječjim igralištima na Sveti Stasiju i Rakitama, na stepeništu koji vodi do stadiona Bokelj. Postavljeni su rukohvati i sanacija, izvršena sanacija ograde kod škole u Prčnju, kao i farbanje ograda na više lokacija u našoj opštini. Nadam se da se vide rezultati. Gošća našeg programa, uvaženi slušalci, na frekvencijama 95,3 i 99 MHz je Snežana Jovanić, dakle direktorka Kotorske direkcije, imenovana na ovo mjesto, čini mi se, 23. augusta, je li tako? Jeste, tada ste bili rješenje za direkciju. Recimo i to da nas očekuje vrlo brzo kišna sezona, naravno. Ja moram spomenuti i pitanja naših slušalaca i slušateljki, a koja su vezana za autobuska stajališta. Baš u toku imamo pripremu dokumentacije za sanaciju autobuskih stajališta. Plan je da se ista i saniraju pred predstojeću kišnu sezonu. Pored ovog redovnog održavanja i sanacije, planiramo izgradnju autobuskog stajališta i uređenje parking prostora u naselju Kamp. To je već dugogodišnji problem, kao i izgradnja autobuskog stajališta u Kavču uz magistralni put, za što je u toku prikupljanje ponuda za izradu projekta. Osim ovog tekućeg, kažem, Kotorska direkcija za uređenje i izgradnju obavlja investiciono održavanje, rekli smo, objekata zajedničke komunalne potrošnje i objekata čiji je subjekt raspolaganja opština Kotor. Jeste, u tom domenu izvršili smo radove na rekonstrukciji prve faze palate Visković u Perastu. Druga faza se nastavlja nakon turističke sezone u Govornici radovi. Pored toga izvršili smo adaptaciju ljetnje pozornice pred festival. Izvršeni su radovi na uređenju javne površine kat parcela 79 u Perastu. Izvršili smo radove i na priključenju objekta Jugoceani na Zlatnim njivama, na kanalizacioni sistem, to je onaj problem izlivanja otpadnih voda u blizini otvorenog plivačkog bazena. Isto izvršeno uz tehničko rješenje i nadzor vodovoda i kanalizacije Kotor. Onda je direkcija financirala i nabavku uređaja za detekciju kvarova na vodovodnom sistemu, takozvanih logera, kako bi se smanjili gubici na vodovodnoj mreži u opštini Kotor. Detekciju kvarova sprovodi vodovod i kanalizacija Kotor. Izvršeno je i povezivanje booster stanice Orahovac i Trojica na SCADA sistem.
Trenutno se i najviše lokacija pred predstojeću kišnu sezonu vrše investicioni radovi na uređenju bujičnih kanala i postavljanju i sanaciju metalnih rešetki. Inače, Kotorska direkcija je podnijela veliki broj zahtjeva za izdavanje UT uslova prema PUP opštine Kotor za izradu projekata objekata zajedničke komunalne potrošnje, sportskih terena kao i objekata koji imaju status kulturnog dobra. Jeste, međutim, zbog zastoja u izdavanju konzervatorskih uslova od strane Uprave za zaštitu kulturnih dobara, još uvijek nismo dobili u te uslove. Uh-huh. Mislim da je taj zastoj sad regulisan i nadamo se u narednom periodu da ćemo iste dobiti. Projekti koje smo u ranijem periodu izradili po ranije planskim dokumentima, sada je potrebno izraditi u skladu sa novim UTE uslovima, to jest PUP Kotora. To je jedna od problematika kod realizacije projekta, jer se vraćamo nekoliko koraka unazad. Upravo tako, i evo godinama se radi i reviduje glavni projekat tehničke regulacije, recimo saobraćaj u opštini Kotor, dakle ovaj projekat vertikalne i horizontalne signalizacije sa putnom opremom, i čini mi se evo već 2,5 godine traje ta priča, kažem ponovo put mu uprčen stoli, dakle da ima veliki broj ležećih policajaca, kako ih mi zovemo, odnosno usporivača brzine, da su na mjestima nepropisno postavljeni mnogi od njih, čini mi se, kako je nam je i rečeno, jedino su legalno postavljeni oni kod osnovne škole Ivo Vizi na Prčanju. Pa su pitali kada će biti uklonjeni. Projektanti su snimili postojeće stanje što se tiče ležećih policajaca na teritoriji opštine, međutim navode kriterijum, u projektu se navode kriterijum na osnovi kojih su se oni mogli postaviti. I sad svaki koji bude doveden u pitanje ležeći policajac, mi ćemo uputiti zahtjev prema Savjetu za bezbjednost saobraćaja da nam daje mišljenje na osnovu tih kriterijuma koji su projektom definisani. Da li je taj policajac zaista potreban na toj lokaciji ili ne. I po potrebi će se postavljati novi po istom sistemu i uklanjati postojeći. Kada govorimo o projektima, koji su još u toku? Pa eto, urađen je revidovan taj glavni projekat tehničke regulacije saobraćaja. Uh-huh. Pored toga revidovan je i glavni projekat booster stanice Kamp. Urađen idejni projekat saobraćajnice do groblja u Stolivu. A u toku su revizija konzervatorskog projekta sanacije bedema od Gurdića do glavnih gradskih vrata, revizija konzervatorskog projekta sanacije oštećenog dijela bedema iznad Gurdića na položaju Sveti Franjo, revizija konzervatorskog projekta sanacije i rekonstrukcije crkve Sveti Vičenca u Škaljarima, revizija glavnog projekta booster stanice Orahovac 2, u toku je izrada idejnog i glavnog projekta vodosnadbijevanja Donje Grblja, izrada projekta autobuski stajalište uz magistralni put na lokaciji Kamp i Kavač, revizija projekta stavljanja u funkciju rezervoara Stara forteca koji bi riješio restrikcije u vodosnabdijevanju Gornje Grblja i industrijske zone. Dakle, kada govorimo o javnom preduzeću za upravljanje morskim dobrom i vašoj saradnji sa njima, recimo da su predstavnici direkcije i ovog preduzeća razgovarali nedavno o regulisanju međusobnih prava i obaveza, a vezanih za popravku, sanaciju i tekuće održavanje javne rasvjete u zoni morskog dobra na teritoriji opštine Kotor za ovu godinu. Složit ćete se da se radi o veoma važnoj temi s obzirom na brojne pritužbe građana na funkcionisanje i stanje javne rasvjete u zoni morskog dobra. Tim ugovorom, kažem, definiše se da direkcija pored obaveza i svoje nadležnosti, a tiču se održavanja javne rasvjete, preuzme održavanje iste i u zoni morskog dobra, čime bi se formalno, dakle, ispunili uslovi za otklanjanje kvarova na koje nerijetko ukazuju naši sugrađani. Jeste, teško je sugrađanima objasniti koja je rasvjeta u zoni morskog dobra, koja je na teritoriji opštine koja ne obuhvata zonu morskog dobra. Pa mislim da je ovaj ugovor dobar poduhvat radi bržeg rješavanja problema na terenu. Potpisali smo ugovor sa javnim preduzećem za upravljanje morskim dobrom. U ovoj godini ćemo vršiti održavanje javne rasvjete na njihovoj teritoriji. Jedna od važnih tema jeste da smo čuli od naših sugrađana na temu umivanja grada, ako tako mogu reći, da je grad bio zaista prljav tokom ljetne turističke sezone. Posebno su upućivali primjedbe na Gurdić, kod katedrale Svetog Tripuna i za ovaj prostor, da se kotarske ulice i trgovi nisu prali u vrijeme kada je to bilo predviđeno, i sve u svemu da je grad zaista bio prljav tokom ljeta.
Što se tiče direkcije, direkcija daje radne naloge komunalnom preduzeću. Od strane komunalne smo obavješteni da je u nekoliko navrata dolazilo do odlaska radne snage i problema sa angažovanjem ljudi na čišćenju grada. Međutim, u kraćem roku su te probleme rešavali i nadam se donekli u zadovoljavajućem nivou, bar koji je bio do sada održavali grad. Krećemo sa pitanjima naših sugrađana i sugrađanki i komentarima koji su do ovog trenutka pristigli za vas. Pitaju vas najprije da li je planirana rekonstrukcija Doma kulture u Dobroti. Jeste, podnijeli smo zahtjev Sekretarijatu za urbanizam za izdavanje UTE uslova za rekonstrukciju Doma kulture, to je Slavijanske čitonice u Dobroti. Koliko je otprilike to, pretpostavljam, zanima naše slušatelje i slušateljke, koji je taj period, procedura, koliko će to trajati? Nadamo se da ćemo uskoro dobiti UTE uslove, a eto, taj zastoj postoji kod Uprave za zaštitu kulturnih dobara, a ovo je jedan od projekata koji je bitan i sa konzervatorske strane. Nadam se da ćemo uskoro moći pristupiti izboru projektanta za ovaj posao. Nova pijaca u Dobroti na Plagentima, kažu, pun je pogodak. Da li je u planu postavljanje improvizovanog WC-a, jer je to više nego potrebno, smatraju stanari okolnih zgrada. Pretpostavljam i iščitavam iz ovog teksta da je svakako dio pitanja za, i najveći dio pitanja za kotorsko komunalno deo Kotor. Jeste, komunalno deo Kotor gazduje pijacama. Mislim da bi bilo bolje uputiti njima pitanje. Slušateljku iz Risna interesuje namjena objekta nekadašnje banke u Risnu. Prostor se, kaže, nalazi na Risanskoj pijaci i nekada ga je koristilo nevladino udruženje Žene Risna. Ovo pitanje smo već imali, odakle su prije par godina praktično istjerane. Kako ističe, prostor i u opštinskom vlasništvu, pa građani imaju pravo da znaju njegovu namjenu. Donekle sam upućena u problematiku, znam da je tamo bilo problema, žao mi je ako su tako istjerane naglo, bez nekog valjanog opravdanja, ali provjerit ću u našoj službi papirologiju pa ću vam dostaviti odgovor vezano za to. Da li je u planovima Kotorske direkcije za uređenje i izgradnju predviđena rekonstrukcija otvorenog bazena koja je itekako potrebna? Rekonstrukcija otvorenog bazena, planirane su neke manje investicione aktivnosti u ovoj godini tamo, nešto smo već i odradili pred otvaranje turističke sezone i otvaranje rada bazena. Međutim, za dalju rekonstrukciju su potrebna veća sredstva, nadamo se da ćemo u narednom periodu, narednim godinama uspjeti napraviti značajniju rekonstrukciju na bazenu. Prostor nekadašnjeg URC-a Slavije sada je, kao što znamo, parking, najavljena izgradnja hotela Marriott na tom mjestu. Da li imate podrobnije informacije kada bi trebali da počnu radovi i šta je ono što je do vas, do Kotorske direkcije, stiglo? Ono što dolazi do Kotorske direkcije obično i gdje smo mi detaljnije upoznati mimo medija, to je kad se podnese zahtjev za obračun komunalija. Još uvijek nemamo taj zahtjev podnijet. Kada će to biti, ne znamo, možda da se provjeri u urbanizmu da li je podnešen zahtjev za izdavanje dozvole. Na prostoru nekadašnjeg autoremonta u Škaljarima sada je, dakle, prazna površina. Šta će tu biti izgrađeno i kada? Da li imate neke detaljnije informacije? Isto kao i za ovaj prostor kod URC-a, u Direkciji za uređenje i izgradnju Kotora nije još uvijek podnesen zahtjev za obračun komunalija, tako da neke detaljne podatke nemam. Isto bi se moglo uputiti Sekretarijatu za urbanizam. Šta je sa izgradnjom, pitaju naši sugrađani i sugrađanke, sportske dvorane u Škaljarima, zašto se radovi već duže ne izvode? Nisam baš detaljno upućena u izgradnju sportske dvorane. Znam da je bilo problema u prethodnom periodu i pominjale su se problemi vezano za projekat koji je urađen, da je potrebna neka izmjena. Mislim da će se ugovori koji su bili na snazi raskinuti za izvođenje i da će se pristupiti izmjeni projekta. Ulica Mali Banat, koja vodi prema osnovnoj školi Njegoš u Škaljarima, predstavlja, kažu, veliku opasnost za djecu jer se njom kreću i automobili. Slušalac ili slušateljka smatraju da bi postavljanje ogledala doprinijelo sigurnosti, prvenstveno djece koja se kreću ovom ulicom. Također smatraju da je nužno što prije raditi na orezivanju drveća duž ove ulice, koje pravi dodatni problem. Ovo je također posljednja rečenica za Kotorsko komunalno preduzeće. Mi komunalno dajemo naloge, date, da.
utvrdimo stanje na terenu. Naši zaposleni će obići ulicu što se tiče postavljanja ogledala, ako se ustanovi da je potrebno, a vjerujem da jeste, kako slušatelj kaže, neće biti problema da se postavi isti. Ovim smo iscrpili dakle pitanja za današnje izdanje emisije 032 na talasima Radio Kotora i frekvencijama 95,3 i 99 MHz. Čuli ste, uvaženi slušaoci, moja gošća proteklih minuta bila je direktorka Direkcije za uređenje i izgradnju Snežana Jovanić. Snežana, hvala vam za ovaj susret. Hvala vam na pozivu. 032. Da se zna. Radio Kotor. Da se zna.